Radovi na izgradnji nove kružne raskrsnice kod pazovačkih bazena počeli su 22. maja, a najave su da će, zahvaljujući efikasnosti izvođača radova i pre roka za samo par dana, sve biti završeno. Najveći deo je urađen. Asfaltirane su saobraćajnice i novo izgrađene i postojeće prilazne na državnom putu drugog reda broj 100, odnosno na starom putu Beograd-Novi Sad i lokalnom putu Vojka-Stari Banovci. Saobraćaj na raskrsnici već je normalizovan. Prolazim jednom nedeljno. Kružni tok je ovaj odličan, što je urađen i mnogo vredi saobraćaju i mnogo je lakše, pošto je ovde mnogo velik saobraćaj. Biće dosta brzo. Sad nema zaustavljanja, nema ništa. Svaki dan prolazimo ovuda i po nekoliko puta i ovo je dobro, ovo je prava stvar. Novo izgrađena ostrva će narednih dana biti uređena u smislu ozelenjavanja i sađenja sezonskog cveća, kada će biti postavljena i obavezna vertikalna saobraćajna signalizacija. Postavljanjem nove javne rasvete na ovom bitnom čvorištu koje povezuje autoput Beograd-Novi Sad i autoput Beograd-Zagreb, kružni tok će dobiti oblik i izgled predviđen projektom. Trenutno se izvode radovi na izgradnji nedostajućeg dela biciklističke staze koja će biti povezana sa već postojećem pešačko-biciklističkom stazom na pravcu Stara Pazova, Nova Pazova.